mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Noć Lejletul Kadr je noć Allahove milosti, sa kojom je došla objava i poslanstvo Muhammedu a.s. Allah dželešanuhu u Kur'anu poručuje: a tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Lejletul Kadr je noć smirenosti cijelog ljudskog bića, a na taj stepen može se uzdići samo onaj koji je u dubini svoga bića svjestan potrebe predanosti Allahu dželešanuhu. Lejletul Kadr je vrhunac slavljenja raba, noć združenog ibadeta svih meleka, ljudi i čitavog kosmosa. Džamije, mesdžidi, kuće širom planete odišu ibadetom koji izvire iz srca. Sve je tada u pokretu, duša, srce, i tijelo. U ovoj noći čovjek se oslobađa svih okova, ličnih i opštih, i predaje se samo Allahu dželešanuhu, jednom i jedinom gospodaru. Sa čovjekom u ibadetu učestvuju i meleki koji predvodi najodabraniji melek Džebrail. Lejletul Kadr je najveći praznik naših duša, praznik meleka, noć ibadeta, u čijoj milozvučnosti skladno učestvuju ljudi i meleki.